Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić izjavila je da projekat Jadar predstavlja veliki potencijal za našu zemlju, zbog čega je potrebna odgovorna i ozbiljna debata parlamentaraca u kojoj je neophodno voditi računa o interesima Srbije. Ana Brnabić je istakla da treba da iskoristimo sve šanse za bogatiju Srbiju, kao i da ne možemo da se odrečemo svojih potencijala za brži rast i razvoj. Rio Tinto je izašao sa tom studijom o proceni uticaja na život sredinu i to su ozbiljni dokumenti koje su radili neki od najeminentnijih profesora i stručnjaka iz zemlje i inostranstva. Mi ćemo u svakom smislu braniti interese Srbije kako u ekonomskom smislu, tako i u smislu bogatstava i većih plata i penzija i svega onoga što projekat može da donese čitavoj Srbiji, a posebno Loznici, Krupnju i okolini, rekla je Brnabićeva. Prema njenim rečima, dobro je što su se u procenu studije uključile i evropske institucije. Ministarka prosvete Slavica Đukić Dejanović izjavila je danas povodom slučajeva nasilja nad prosvetnim radnicima u proteklih nekoliko dana da je svaka povreda nastavnika u prostoru u kom se očekuje da on vaspitava i obrazuje decu, širi kulturu i bude uvažavana ličnost sa etičkog i psihološkog aspekta teška povreda. Sankcije su u nekim slučajevima već započete, u nekim se još uvek istražuju radnje vezane za sam nemili događaj, tako da je javnost upoznata sa velikim ogorčenjem. I javnost i mi u vladi Srbije i prosvetni radnici osuđujemo sve akte nepristojnog ponašanja, a da ne govorimo o nasilju nad nastavnicima, učiteljima i licima koje rade u školama, istakla je ministarka. Pomoćnik ministra prosvete za predškolsko i osnovno obrazovanje i vaspitanje Milan Pažić rekao je da će završni ispit u osnovnim školama biti održan 18., 19. i 20. juna. Preliminarni rezultati završnog ispita biće objavljeni 22. juna, a konačni 25. juna. Učenici koji su iz nekog razloga sprečeni da u naredna tri dana izađu na ispit mogu to učiniti u drugom avgustovskom roku. Budući srednjoškolci sutra će polagati test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, a zatim slede testovi iz matematike i izbornog predmeta. Od pet ponuđenih izbornih predmeta, ubedljivo najviše učenika odlučilo se za geografiju, njih 41,3%. Rangiranje za upis se vrši na osnovu postignutog uspeha u 6., 7. i 8. razredu, uspeha na završnom ispitu i uspeha na takmičenjima. Juče je u centru Novih Banovaca održana tradicionalna manifestacija Srem u srcu. Više od 40 izlagača predstavilo se svojim rukotvorinama, vinima, rakijama, sirevima, mesnim prerađevinama, kuvanim jelima, slanim i slatkim poslasticama, bilo je medara i pivara. Uz pesmu i igru Kuda Branko Radičević iz Novih Banovaca, Kuda izvori Starih Banovaca, Crkveno pevačko društvo Ostrog i drugih učesnika druženje je trajalo do večernjih sati. Posle nekoliko godina posetioci su imali jedinstvenu priliku da uživaju u izložbi slika na otvorenom sremačkog umetnika Branka Oreščanina. Organizator osme po redu sremačke manifestacije je Udruženje građana Ekoban, a nesebičnu podršku i ove godine pružili su opština Stara Pazova i mesna zajednica Novi Banovci. U susret najavljenim visokim dnevnim temperaturama iz sektora za vanredne situacije stiže apel građanima da ne pale vatru na polju. Najavljuju pojačanu kontrolu na terenu. Načelnik sektora za vanredne situacije Luka Čaušić kaže da su gotovo svi stradali, upravo oni koji su požare i izazvali. Od početka godine u odnosu na isti period 2023. više od 50% više požara, gotovo 12.000, najviše na otvorenom prostoru. Načelnik sektora za vanredne situacije Luka Čaušić rekao je da je taj sektor od 1. januara do 15. juna imao 16.467 intervencija, što je povećanje za 44% u odnosu na isti period prošle godine. Izneo je podatak da je ove godine život izgubilo 35 ljudi, ali u poređenju sa prošlom godinom, kada je to bio broj od 49 osoba, to je značajno smanjenje. Pri
Pripadnici saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova sprovodit će od danas do 23. juna međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. U sklopu ove akcije, koja se istovremeno sprovodi u 31. evropskoj zemlji članici organizacije Roadpol, u petak 21. juna širom Evrope bit će realizovan takozvani Alcohol and Drugs Marathon, kada će u kontroli saobraćaja neprekidno biti angažovani svi raspoloživi alkometri, kao i uređaj za kontrolu prisustva psihoaktivnih supstanci u organizmu, saopštio je danas MUP. Saobraćajna policija je u prvih 5 meseci ove godine isključila iz saobraćaja više od 20.000 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i 1.500 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, a oko 4.000 vozača zatečeno je da upravlja vozilom sa više od 1,2 promila alkohola u organizmu. Stigli smo i do informacija iz sporta. Devojke streljačke družine Jedinstvo osvojile su prvo mesto u trostavu vazdušnom puškom na prvenstvu Srbije u streljaštvu, koje je u subotu održano u Novom Sadu. Sofija Adamović sa 598 upucana kruga oborila je dosadašnji državni rekord za 4 kruga. U ekipi sa njom učestvovale su i Vanja Teofilović i Ljubica Tanacković. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je danas da se nalazimo na početku perioda koji će obeležiti priliv veoma toplog vazduha sa severa Afrike ka našem području. Vrednosti maksimalnih temperatura u Srbiji sutra će biti od 32 do 35 stepeni, u sredu od 35 do 37 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz naše programe.